Lijep vam pozdrav, poštovani gledaoci, vi pratite dnevnu informativnu emisiju Neon Info. Općinski načelnik Saad Džafić potpisao je ugovor sa direktorom firme izgradnja iz Teočaka Hajrudinom Mširovićem o izgradnji trotoara od Rejnaca Donjih do magistralnog puta M4 u mjesnoj zajednici Rejnci Gornji. Riječ je o projektu čija je vrijednost 320.000 konvertibilnih maraka, a gradit će se oko 3,5 km duga pješačka staza. Ovo je projekat koji je zaista bio potreban na ovoj dionici puta s obzirom da se veliki broj pješaka kreće na relaciju od Rejnaca Donjih prema Rejncima Gornjim, kazao Ismet Mežić, koordinator projekta ispred općine Kalesija. Pored ovog značajnog projekta u narednim danima treba da krene i asfaltiranje dionice puta od Rejnaca Donjih prema Tupkoviću, što će povezati općinu Kalesija sa gradom Ževinice i ubrzati komunikaciju do glavnih centara. U područnoj školi Kalesija Gornja obilježen je mjesec podizanja svijesti o dječijem raku. Održane su radionice o zdravlju, o načinu čuvanja zdravlja, o trenutnoj epidemiološkoj situaciji, kao i o tome kako samim nošenjem maski možemo spasiti svoj i živote drugara. Kurs Sufari Halka Kur'ana samo su neke od aktivnosti Asocijacije žena međusesamske zajednice Kalesija planirane za 2020. godinu. S aktivnostima se moralo stati zbog koronavirusa. Nakon pauze od nekoliko mjeseci u nedjelju u prostorijama međusesamske zajednice Kalesija, članice asocijacije su startale sa kursom Sufari Halkom Kur'ana uz poštivanje mjera. Halku Kur'ana vodi Mualima Sumeja Ramić. U subotu je obilježena godišnjica mobilizacije rezervnog sastava milicije u organizaciji Udruženja Kalesijska policija 1991-1995. Polaganjem cvijeća na centralnom spomen obilježju u Kalesiji obilježena je godišnjica mobilizacije rezervnog sastava milicije. Cvijeće su položili članovi Udruženja Kalesijska policija 1991-1995. Evo, došlo je vrijeme, znači da mi se sjećamo još jedne godišnjice naše mobilizacije, koja je u prvi mah tekla jako dobro, obzirom da smo svi oni koji su bili u rezervnom sastavu policije, oni su već bili angažovani u kasnijem vremenskom periodu, to je još dopunjavano. U prvi mah imali smo sasvim normalno problema vezano za naoružavanje, jer su nam tu obranili srpski okupatori. Oni su se plašili naoružavanja Bošnjaka i mi smo jedina oružana formacija države Bosne i Hercegovine koja je stala u odbranu države u prvi mah. Kasnije se to proširivalo. U ratu je 10 milicajaca živote dalo za odbranu Kalesije i domovine, a njih 70 je lakše i teže ranjeno. U znak sjećanja na poginule milicajce, na njihovu borbu i predanost, udruženje je pokrenulo inicijativu za izgradnju spomen obilježja kolegama koji su život izgubili u odbrani domovine. Mi smo pokrenuli još jednu aktivnost vezano za izgradnju jednog spomen obilježja, koje ne samo da bi bilo spomen obilježje palim našim policajcima. To bi bilo jedan lijep, svojevrstan spomenik koji bi uljepšao centar. Mi smo tu uradili projektnu dokumentaciju i dostavili opštinskim organima i evo još nisu oni oglasili o tome, a nadam se da će se oglasiti, jer zaista se radi o jednom, a ne toliko velikom, ali jako vrijednom i lijepom spomeniku. Izgradnja spomen obilježja veoma bi značila članovima porodica poginulih milicajaca, dodaje Hamidović, te se nada da će već naredne godine krenuti sa realizacijom ovog projekta. Na web stranici vlade Tuzlanskog kantona i Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice danas su objavljeni rezultati i konačna lista podnosilaca prijava za mjesec august 2020. godine koji su ispunili uslove iz javnog poziva za sufinansiranje mjera smanjenja zagađenosti zraka na području Tuzlanskog kantona
za 2020. godinu. Od ukupno 237 prijava pravo na subvenciju ostvarila su 183 aplikanta, dok 54 aplikanta nisu ispunili uslove iz javnog poziva. Širom svijeta danas se obilježava Međunarodni dan mira. Rezolucijom Ujedinjenih nacija iz 2001. godine taj je datum određen za dan nenasilja i prekida neprijateljstva na globalnom nivou. Neka mir prevlada na zemlji bar jedan dan mira i nenasilja, tako glasi univerzalna poruka 21. septembra Međunarodnog dana mira. Stambena zgrada na periferiji Mumbaija u Indiji srušila se rano jutros. Prema prvim informacijama, najmanje 10 osoba je poginulo, dok su još brojni ljudi ostali zarobljeni u ruševinama. Brojne spasilačke ekipe su na terenu, te uz podršku pasa tragača pokušavaju spasiti zarobljene stanare. Ostaje još vremenska prognoza. Sutra se u Hercegovini na zapadu i jugozapadu Bosne očekuje pretežno oblačno vrijeme. U ostatku naše zemlje jutro sunčano uz postepeno na oblačenje tokom dana. Prije podne kiša je moguća u Hercegovini i na jugozapadu Bosne, a poslije podne kiša, pljuskovi, grmljavina u većini područja. Vjetar slab do umjeren, uglavnom južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 13 do 18, na jugu do 22 stepena, a dnevna od 26 do 32 stepena. Hvala vam puno, dragi gledaoci, na ukazanom povjerenju. Pratite nas i sutra od 18:45. Doviđenja.